الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. دويستا سفكا زهولا بريبادا أوزيشم الله سبحانه وتعالى صلوات ميري سلام من الله بسانيكا الله وميلانيكا محمد عليه الصلاة والسلام نيغو جسمو بوروتس نيغو وزرت أصحابي سلودة كوي سليدي بوت استيني دو سود نيغا دانا. Uvažna braćo, poštovani sestre, uvaženi gledatelji, srijeda nakon jacije namaza, naš ustaljeni termin u kojem se već duži period družimo sa knjigom Rijadu Salihin, vrtovi pobožnjaka čuvenog imama En-Nevevija rahmetullahi alihi. Za one koji imaju knjigu ovog formata, na stranici 542. 213. poglavlje pohvalno stanjanje teravih namaza u Ramazanu. Nakon što smo u proteklom predavanju govorili o propisima koji se vezuju za vitr namaz, propisima koji se vezuju za noćni namaz, nekim, hajde kažemo, hronološkim redom, imam Nevi rahmetullahi alihi, govori o jednoj novoj nafili, a to je teravija namaz koja se klanja eksplicitno samo u mjesecu Ramazanu. Kaže imam Nevi, pohvalnost klanjanja teravih namaza u Ramazanu. Rekli smo da dosta puta imam Nevi rahmetullahi alihi, u samom naslovu kao da se izjašnjava u pogledu određenog propisa, pa ovom propisu nam kaže imam Nevi u ovom poglavlju pohvalnost klanjanja teravih namaza. To hoće da kaže, uvaženi čitatelju, ti koji čitaš ovu knjigu, u ovom poglavlju ću vam spomenuti određene argumente koji ukazuju na ispravnost i validnost, utemeljenost ibadeta teravih namaza u mjesecu Ramazanu. Muslimani od vremena Božjeg poslanika alejhi salatu vesselam pa sve do dana današnjeg u mjesecu Ramazanu povećavaju svoje ibadete. U mjesecu Ramazanu se klanja poznati namaz, teravih namaz, a u zadnjih 10 noći Ramazana povećaje se još intenzitet ibadeta, pa se klanja i noćni namaz mimo teravije. Kaže se u hadisu koji bilježi imam Buharija i Muslim od Ebu Hurire radijallahu ta'ala anhu, se prenosi da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: ko provede Ramazan klanjajući, vjerujući i nadajući se Allahovoj nagradi, bit će mu oprošteni prošli grijesi. Ko provede Ramazan klanjajući, vjerujući i nadajući se Allahovoj nagradi, bit će mu oprošteni prošli grijesi. Prva stvar, mjesec Ramazan je mjesec u kojem je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala propisao muslimanima post. Jedan od 12 mjeseci uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala propisao je muslimanima koji su zdravi i koji su punoljetni i koji borave kod svoje kući. Ovo su tri glavna uvjeta da bi čovjeku post mjeseca Ramazana bio obaveza. Allah subhanahu wa ta'ala čovjeku koji je kod kuće i koji je zdrav i koji je punoljetan propisao je post mjeseca Ramazana. U mjesecu Ramazanu muslimani nakon jacije namaza klanjaju na filu koja je poznata i kod Arapa i kod nas pod nazivom teravija, teravih namaz. Kaže se u ovom hadisu da Allah poslanik alejhi salatu vesselam rekao: ko provede Ramazan klanjajući. Znači da njegova većinska praksa u tom mjesecu bude da svaku noć ima dio noći kojeg on provede u namazu. Tako da insan ako svaku noć inšala klanja teraviju namaz, on potpada pod ovaj hadis. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: ko provede Ramazan klanjajući, nakon toga vjerujući u Allaha, vjerujući i nadajući se njegovoj nagradi, bit će mu, kaže Allahu poslanik, oprošteni grijesi. Pa je mjesec Ramazan, generalno gledajući, u mjesecu Ramazanu ljudi imaju priliku da na više načina zasluži Allahu subhanahu wa ta'ala oprost. Jedan od načina jeste da čovjek isposti mjesec Ramazana. Jedan od načina jeste da provede mjesec Ramazana u ibadetu, klanjajući teravih namaz, a imamo i treći način, a to je, doći nam sljedeće poglavlje, da čovjek provede noć Lejletul Qadar u ibadetu i za takav postupak se obećaje nagrada oprosta grijeha. Pa znači, vraćamo se ovom našim hadisu. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže: ko provede Ramazan klanjajući, vjerujući i nadajući se Allahovoj nagradi, bit će mu oprošteni grijesi. Svakako da bi čovjek bio nagrađen, treba da vjeruje u Allahu subhanahu wa ta'ala, treba da očekuje od njega nagradu u svemu tome, znači vjerujući u Allaha subhanahu wa ta'ala. Sličan hadis, 1188. hadis od Ebu Hureyri radijallahu ta'ala anhu, se prenosi da je rekao: Allahov poslanik posticao je ashabe da klanjaju noćni namaz u Ramazanu, ali im to nije strogo naredio. Znači ovdje
Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu pojašnjava propis teravih namaza i kaže Allahov poslanik podsticao je ashabe na klanjanje noćnog namaza u Ramazanu, ali im to nije strogo naredio. Govorio je, ko provede Ramazan klanjajući, vjerujući, nadajući se Allahovoj nagradi, bit će mu oprošteni grijesi. Ovaj hadis i hadis prethodni se razlikuju time što je Ebu Hureyre u početku pojasnio da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam podsticao ashabe na klanjanje teravih namaza, ali da to nije obaveza. Pa je ispravno znači da teravih namaz je definitivno na fila, dobrovoljni ibadet. Ako bi čovjek bio u datom momentu spriječen da klanja teraviju namaz, inšala biznila, on nije griješan. Ono što je nama muslimanima naređeno jeste da klanjamo 5 dnevnih namaza u toku dana i noći. Sve mimo toga, inšala je dobrovoljno i sve mimo toga je na fila. Jedna od tih na fila jeste i teravih namaz. Ono što se može kazati vezano za teravih namaz jeste da je to dobrovoljni ibadet i čovjek vjernik bi se trebao maksimalno truditi da u svakoj noći klanja teraviju. Ako ne može klanjati u džematu, trebamo znati da se može teravih namaz klanjati i kod kući. Velik broj ljudi, ako nije klanjao teravih namaz u džamiji, on ga neće klanjati kod kući. Ispravno je da čovjek teravih namaz može klanjati sam kod kući ili sa svojom suprugom ili sa svojom djecom ili žena sama ili muž sam. Znači, nije uvjet ispravnosti klanja teravih namaza da se klanja u džematu. Definitivno, malo je ljudi koji znaju dosta Kur'ana kako bi mogli da klanjaju 20 rekijata teravih namaza, pa ljudi zbog toga najviše voli da klanjaju teravih namaz u džematu. Ali rekli smo, ako bi čovjek iz datog razloga bio spriječen da klanja teravih namaz u džematu, može teravih namaz, teraviju klanjati i kod kući. Ono što je interesantno spomenuti jeste i činjenica, ako čovjek i ne zna mnogo Kur'ana, a želio bi da klanja više rekijata, da duže klanja, nema smetnje da čovjek uzme mushaf u desnu ruku i znači da u namazu uči iz mushafa, kada završi određen dio koji je htio da uči na jednom rekijatu, spusti pored sebe mushaf, klanja sve, ostalo opet kada se vrati na kijam, na učenje, uzet će mushaf i iz njega će čitati. Kada je u pitanju broj rekijata teravih namaza, Allahov poslanik je rekao u jednom općenitom hadisu salatu lejli mesna mesna, noćni namaz je 2 po 2, 2 po 2. Tako da broj rekijata teravih namaza nije ograničen. U dosta zemalja, u dosta, hajde da kažemo, u velikom dijelu islamskog svijeta muslimani klanjaju 20 rekiata teravih namaza. Od vremena Božijeg poslanika pa sve do dana današnjeg postoji različiti stavovi u pogledu toga koliko se teravih namaz može klanjati. To je pitanje jedno koje nije precizirano, hajde da kažemo, nije određeno baš koliko čovjek može klanjati teraviju, tako će čovjek klanjati shodno svojoj mogućnosti, shodno želji, tijenju, shodno periodu dok on osjeća lagodnost u namazu. Pa čovjek može klanjati 2 rekata, može klanjati 4, može klanjati 8, može klanjati 12, može klanjati 20, a može klanjati i više od 20. Bilo je islamski učenjaka koji su smatrali da se teravija klanja 30 ili 36 rekata. U svakom slučaju, muslimani ne smiju dozvoliti ono što nam se dešava u zadnjih desetine godina, gdje se velike, velike rasprave vode oko toga koliko rekiata klanjati teravih namaz. Teravih namaz je dobrovoljni namaz, čovjek neka klanja koliko može da klanja. Ne smijemo jedni druge prezirati, niti smijemo jedni drugi mrziti zbog toga što je neko klanjao 20, neko 8, neko 10, a neko nije klanjao nikako. Sve su to dobrovoljni namazi. Čovjek ako inšala klanja, imaće zbog toga nagradu. Ako i ne klanja ili klanja manje neko drugi, inšala bi iznila da svi su oni u hajru. Svakako da ljudi u džematima gdje se klanja 20 rekata, primjera radi, ako već izlazi iz džamije u toku namaza, onda treba da pažljivo izlazi, da ne remeti harmoniju, mir u džematu u kojim se klanja teravija. Nakon toga, svakako, Imam en-Nevevi nije spomenuo ovdje jedan veoma interesantan hadis koji se odnosi na vrijednost teravih namaza. Znači, Imam en-Nevevi spomenuo je 2 hadisa koji ukazuju na vrijednost noćne nafile u mjesecu Ramazanu. Postoje drugi argumenti koji ukazuju na vrijednost teravije. Jedan od tih hadisa jesu riječi Allahu poslanika men qame ma'al imami hatta yansarif kutibe lehu qiyamul lejl, onaj insan koji bude klanjao
teraviju ili noćni namaz sve do kraja dok imam bude klanjao, koliko god da imam klanja. Ako imam klanja 8, on klanja 8. Ako imam klanja 13, on klanja 13. Ako imam klanja 20, 20, onaj čovjek, kaže Allahov poslanik, ko sa imamom klanja sve dok ne završi. Koliko god da imam klanja, sve dok ne završi, njemu će biti upisano nagrada kao da je cijelu noć proibadetio. Allahu ekber. Pa je ovo jedna velika nagrada za insana koji klanja potpunu teraviju, potpun namaz teraviju za imamom. Pa insan vjernik, ako ima vremena, ima mogućnosti, hajde kažemo, i raspoloženja, trebao bi se maksimalno potruditi da kada već klanja za imamom, da klanja kompletno, znači sve što imam klanja, da sa njim zajedno klanja, nadajući se inšallah da potpadne pod ovu veliku nagradu, ko klanja sa imamom, sve dok on završi, bit će mu upisana nagrada kao da je klanjao cijelu noć, noćni namaz. Nakon toga, u 214. poglavlju kaže imam Nevi, u kojoj se noći nalazi Lejletul Qadr i vrijednost ibadeta u njoj. Imam Nevi, rahmetullahi alehi, u ovom poglavlju kao da kaže, o ti koji čitaš ovu knjigu Rijadu Salihin, u ovom poglavlju 214. spomenut ćemo ti argumente koji govori o tome u kojoj se noći nalazi Lejletul Qadr i vrijednost ibadeta u toj noći. Prva stvar, šta je to noć Lejletul Qadr? Uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu objavio je suru koja se zove Al-Qadr. Inna anzelnahu fi lejletil qadr, wa ma edrake ma lejletul qadr, lejletul qadr, khairu min elfi šehr. Noć Kadera je noć u kojoj je počela objava Kur'ana. Noć Kadera je noć u kojoj je počela objava Kur'ana. Allah najbolje zna, postoji različiti neki stavovi islamskih učenjaka, ali ono što je, hajde da kažem, prevladavajuće jeste da je uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an objavio u noći Kadera, počela je njegova objava, spušten je na dunjalučko nebo, a nakon toga je Kur'an objavljivan tokom 23 godine života Božijeg poslanika shodno određenim potrebama, jer mi znamo da 13 godina Božji poslanik je primao objavu u Medini, znamo da je medinska objava imala svoje, hajde da kažemo, specifičnosti, odlike, nakon toga je došao period 10 godina u Medini kada se više potenciralo na propise i tako dalje. Pa je znači Kur'an, početak Kur'ana objavljivanja je započet u noći Lejletul Qadr, u noći Lejletul Qadr, spušten je na dunjalučko nebo, a nakon toga, tokom 23 godine, Kur'an je objavljivan parcijalno Božjem poslaniku, alejhi salatu vesselam. Svakako, ova noć u islamu ima veliku, veliku, veliku bitnost, veliki značaj. Citirali smo kur'anski ajet gdje Allah dželešanu kaže Lejletul Qadr, khairu min elfi šehr, noć Kadera je bolja od 1000 mjeseci, kažu islamski učenjaci, govoreći o vrijednosti ove noći i komentarujući ovaj kuranski ajet, noć Kadera, ibadet u noći Kadera, bolji je od ibadeta 1000 mjeseci u kojima nema te godine. Noć, znači veoma veličanstvena noć, da je ibadet u toj noći bolji nego ibadet 1000 mjeseci u kojima nema te noći. Pa znači, vjernik čovjek bi trebao mnogo, mnogo da se potrudi, da hajde kažemo potrefi, da traži tu noć zbog vrijednosti nagrade koja je spomenuta za ovu noć. Uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala, on je taj, kao stvoritelj zemlje i nebesa, ima pravo da određenu noć ili određeni dan izuzme i da ga učini vrijednim od ostalih dana i noći. Pa je uzvišeni Allah za ovaj ummet ostavio jednu veliku priliku da za jednu noć mogu da zaradi mnogo, mnogo dobrih djela. Pa je ovaj ummet, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, s jedne strane iskušao da životna dob našeg ummeta, ljudi koji sada žive, veoma je kratka. Mi živimo od 60 do 70 godina, kako što je došlo u vjerodostojnom hadisu. Prijašnji ljudi su živjeli i po 200, i po 300, i po 400 godina, i po 900 godina. Allah dželešanu kada govori o Nuhu alejhiselam kaže, ostao je pozivajući svoj narod 950 godina. Pa su ljudi prije mnogo duže živjeli. Mi živimo mnogo kraći, ali nam je Allah dželešanu dao vremena gdje možemo za kratko vrijeme zaraditi mnogo dobrih djela ili mjesta. Pa
pa primjer radi u Meki, jedan namaz je vrijedniji u Meki od 100.000 namaza obavljenih na drugom mjestu. Allahu akbar. Pa mi možemo za kratko vrijeme i u određenim mjestima obaviti ibadete za koje ćemo biti mnogo, mnogo nagrađeni. Jedan od tih, znači, posebnih vremena jeste i noć Lejletul Qadr, za koju smo kazali da je ibadet u njoj vrijedniji od ibadeta 1000 mjeseci u kojima nema te večeri. Kaže uzvišeni Allah, inna enzelnahu fi lejletil qadr, komentarisali smo taj kuranski ajet da se misli da je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala počeo objavljivati Kur'an u noći kadera, da je Kur'an spušten na dunjalučko nebo, a nakon toga je shodno potrebi vremenskim, znači, intervalima objavljivan Božijem poslaniku alaihi salatu wasalam. U 1189. hadisu od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko noć Lejletul Qadr provede u ibadetu vjerujući i nadajući se nagrade Allaha, bit ćemo oprošteni grijesi. Vraćamo se, ovo je treća metoda i treći način kako čovjek u Ramazanu može da zadobije oprost grijeha. Rekli smo post u mjesecu Ramazana, klanjanje teravih namaza tokom cijelog Ramazana, i treća stvar da čovjek noć Lejletul Qadr pogotovo provede u ibadetu. Pa kaže Allahov poslanik u vjerodostojnom hadisu koji bilježi i Buharija i Muslim: ko noć Lejletul Qadr provede u ibadetu vjerujući i nadajući se nagradu Allaha, bit će mu oprošteni grijesi. Samim tim, znajući da je ova noć toliko vrijedna, vidjet ćemo da se ashabi, sam Božji poslanik i njegovi ashabi, da su se trudili tražeći tu noć, tražeći u smislu povećavajući ibadet u noćima mjeseca Ramazana, jer noć Lejletul Qadr je definitivno u mjesecu Ramazanu. Vidjet ćemo da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam ovom ummetu smanjio, znači, dane u kojima će istraživati i tragati za noći Kader. Nakon toga, imam Nevi Rahmetullahi Alihi spomenuo je hadis pod brojem 1190. Ibnu Omer radijallahu ta'ala prenosi da su neki vjerovjesnikovi sallallahu alaihi vseleme ashabi sanjali da je noć Lejletul Qadr nalazi se u jednoj od 7 zadnjih noći mjeseca Ramazana. Pa je Allahu poslanik alaihi salatu wasalam na to rekao: vidim da svi vaši snovi jednoglasno ukazuju na to da je noć Kadera u zadnjih 7 noći Ramazana, pa ko bude tražio noć Lejletul Qadr, neka je traži u zadnjih 7 noći. Hadis bilježi Buharija i Muslim. U ovom hadisu vidimo da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam za tu godinu kazao je ashabima: tražite noć u zadnjih 7 dana mjeseca Ramazana. Vidjet ćemo nakon toga da imam Nevi Rahmetullahi Ali citirao i hadise u kojima spominje da Allahu poslanik rekao: tražite noć Kadera u zadnjoj trećini. Pa je kazao: tražite noć Kadera u neparnim noćima zadnje trećine mjeseca Ramazana. Pa je inšala biznila ispravno, Allah najbolje zna, da noć Lejletul Qadr svake godine se mijenja, znači nije uvijek to ista noć. Imamo vjerodostojne hadise iz kojih se vidi da je noć Kadera, Lejletul Qadr, nekada za života Božjeg poslanika u jednoj godini bila 21. noći, nekada je bila 23., nekada 27., nekada 29. i tako dalje. Pa je nemoguće pomiriti te hadise osim da kažemo da noć Lejletul Qadr se premiješta iz godine u godinu. Ali ono što možemo odgovorno tvrditi jeste da je ona u Ramazanu, da je u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana i da je u neparnim noćima zadnje trećine mjeseca Ramazana. Noć Lejletul Qadr, ibadet u njoj je vrijedniji od ibadeta 1000 mjeseci u kojima nema te noći. Ok. Ona se nalazi u mjesecu Ramazanu 100%. Nalazi se u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana i nalazi se u neparnim noćima zadnje trećine mjeseca Ramazana. Ispravno je, rekli smo, da je nemoguće pomiriti hadise koji govori o vrijednosti i tome kada je noć Lejletul Qadr, osim da kažemo da se ona svake godine pomjera iz godine u godinu. U 1191. hadisu od Aiše radijallahu ta'ala se prenosi da je rekla: Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao je zadnjih 10 dana Ramazana, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam zadnjih 10 dana Ramazana borio bi u itikafu i govorio bi: tražite Lejletul Qadr u zadnjih 10 noći mjeseca Ramazana. Hadis bilježi Buharija i Muslim. Aiša kaže: Allahov poslanik bi zadnjih 10 dana u želji da
potrefi i da nađi nagradu koja se obećaje za Lejletul Kader, ulazi u itikaf. Itikaf je jedan poseban ibadet koji je izuzetno zapostavljen u našem narodu, a to je da čovjek u zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana uđe u itikaf, odnosno boravi u džamiji. Tu spava i znači tokom dana gleda da se, hajde da kažem, malo odmori, ali cijelu noć pokušava da provodi u ibadetu. I to je bila praksa Božjeg poslanika, ali se letu se nam njegovih supruga i njegovih asaba, da su ljudi koji su imali, hajde da kažemo, određeno slobodno vrijeme, ulazili bi u i'tikaf, u itikaf i boravili bi 10 dana u mesdžidu, pokušavajući na taj način da povećaju svoj ibadet i da, hajde da kažemo, sigurno potrefe noć Lejletul Kader. Praksa Božjeg poslanika ali se letu se nam je bila da je svake godine ulazio 10 dana u itikaf. Kaže se u hadisu 1192. od Aiše radijallahu ta'ala, prenosi se da Allahov poslanik ali se letu se nam rekao: tražite Lejletul Kader u neparnim noćima zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana. Pa vidimo, u prijetodnom hadisu poslanik kaže noć kadera je u zadnjoj trećini. Sada kaže tražite, znači propisano je vjerniku da se trudi, da traži noć Lejletul Kader, pa kaže Allah poslanik tražite noć Lejletul Kader u neparnim noćima zadnje trećine mjeseca Ramazana. U 1193. hadisu od Aiše radijallahu ta'ala se prenosi da je rekla: kada bi nastupila zadnja trećina mjeseca Ramazana? Ona govori o stanju Božijeg poslanika, najboljeg Allahovog roba, a svakako mi bi se trebali ugledati u Božijeg poslanika i truditi se da činimo ono što je činio i on. Pa kaže Aisha, radijallahu ta'ala anha, kada bi nastupila zadnja trećina mjeseca Ramazana, Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, provodio bi noć u ibadetu. Budio bi svoje ukućane na namaz, potpuno bi se posvetio ibadetu i pritegao bi svoj izar, znači, aludirajući, ne bi imao intimni kontakt sa svojim suprugama. Pa pogledajte praksa Božijeg poslanika, iako je on bio najbolji Allahov rob, najpobožniji Allahov rob, oprošteni su mu protekli grijesi koje je i uradio i koji će uraditi, opet kaže Aisha, kada bi nastupila zadnja trećina mjeseca Ramazana, Allahov poslanik bi oživljavao noći ibadetom. Budio bi svoju porodicu. Vjernik čovjek treba da se ugleda u Božijeg poslanika i da pazi na svoju porodicu, svoju djecu, svoju suprugu, da se organizuju zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana, da zajedno poste, da zajedno iftare, da zajedno sehuri, da zajedno ustaju na noćni namaz, da zajedno idu na teravije i tako dalje. Pa je bila praksa Božjih poslanika da je svoje supruge, svoju porodcu budio, da klanjaju i oni noćni namaz, a u želji da, hajde da kažemo, pogodi i potrefi noć Lejletul Kader, Allahov poslanik bi se i odvajao od svojih supruga u posteli, jednostavno kako ga taj, hajde da kažemo, i intimni život ne bi odalio od ibadeta, tražeći veliku nagradu u ovoj noći. Nakon toga, 1195. hadis od Aiše radijallahu ta'ala se prenosi da je kazala: upitala sam Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, Allahov poslanče, šta misliš kada bi znala u kojoj je noći Lejletul Kader? Koju bih dovu upućivala Allahu? A on reče: reci Allahumma innaka afuvun tuhibbul afve fa'fu anni, Allahu moj, ti mnogo praštaš, voliš praštanje, pa oprosti meni. A Aisha radijallahu ta'ala kaže Allahov poslaniku: Allahov poslanče, kaži mi dovu koju bi ja mogla kazati u noći za koju ću prepostaviti da je noć Lejletul Kader. Jer je mnogo bitno da čovjek u toj noći što više zikri, što više dovi, što više uči Kur'ana, što više namaza, što više sadaki i tako dalje. Pa kaži, Aisha radijallahu ta'ala, koja je to dova, šta mi preporučuješ? Pa kaži, uči ovu dovu: Allahumme inneke afuvun tuhibbul afu fa'fu anni, o gospodaru, o Allahu, ti si onaj koji mnogo prašta i voliš da praštaj, oprosti meni. I ovo je dova koju bi čovjek trebao i da uči kako u Ramazanu, tako i mimo Ramazana, zbog sveobuhvatnosti njenog značenja: o gospodaru, ti voliš da praštaš i ti mnogo praštaš, meni oprosti. Pa čovjek treba i mimo Ramazana da upućuje uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala dovu u kojoj će ga moliti da oprosti insanu. Jer svi mi, braćo moja draga, bez obzira ko bio čovjek,
svi imamo svojih grešaka, svi imamo svojih grijeha za koje treba da molim uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe. Nakon toga Imam An-Nawawi rahmetullahi alihi prešao je na jedno novo poglavlje, a to je 215. poglavlje vrijednost upotrebe misvaka i urođena svojstva fitra. Kaže Imam An-Nawawi rahmetullahi alihi u ovom poglavlju, o ti koji čitaš knjigu Rijadu Salihin, u ovom poglavlju ću ti spomenuti određene argumente koji ukazuju kako je Allahov poslanik podsticao svoj ummet na korištenje misvaka, čišćenje zubi. Drugim riječima, slobodno možemo kazati koliko Islam mnogo, mnogo pažnje posvećuje higijeni. Mi ako pogledamo u Islam, vidjet ćemo da Islam, znači, sav je sazdan na higijeni. Allahov poslanik kaže, at-tuhuru šetrul iman, taharet, čistoća je pola imana, pola vjeri. Pa ćemo vidjeti čovjek svaki dan, čovjek koji redovno klanja namaz, 5 puta se abdesti, 5 puta peri ruke, 5 puta se umiva, 5 puta čisti svoju bradu, 5 puta potire kosu, 5 puta peri svoje noge. Zamislite, braćo, moja draga i cijenjene sestre, koliko je Islam čista vjera, koliko podstiče na higijenu. Jednom sedmično minimalno čovjek treba da se okupa, ako ništa za dan petak, znači kada je veća koncentracija ljudi, propisano je vjerniku kada krini na džumu da se okupa. Da ne govorimo što čovjek treba pod obavezno nakon intimnog kontakta sa suprugom da se okupa. Žena kada završi sa mjesečnicom treba da se okupa i tako dalje. Znači Islam mnogo, mnogo pažnje posvećuje higijeni. I kamo sreći kada bi se muslimani pridržavali argumenata koji kazuju na vrijednost higijene u islamu. Nažalost, moramo konstatirati da određen broj muslimana, čak možemo kazati i muslimanskih država, mnogo, mnogo su daleko od onoga na čemu je islam i islamski principi, ono u čemu je pozivao Allah poslanik alejhi selatu vesselam. Nažalost, velik broj muslimana i u mnogim svojim drugim postupcima nije svjestan činjenice da ljudi danas putem medija, putem mobitela, putem interneta gledaju islam kroz postupke muslimana. Pa danas kad odete u neke islamske zemlje gdje su muslimani izrazita većina, pa vidite nehigijenu, pa vidite prevare, pa vidite nepismenost, pa vidite ovo, vidite ono, onda ljudi kažu, ako bi mi primili islam, hoćemo li i mi biti takvi? Pa ljudi svojim postupcima nesvjesni odaljuju ljude od islama. A vidjet ćemo koliko je samo Allahov poslanik izrekao hadisa koji govori o vrijednosti misvaka, čišćenja zubi, čišćenje usta i zuba misvakom. Svakako, prije nego počnemo govoriti o ovim argumentima, želim da spomenem da islamski učenjaci kada govori o misvaku, vjerujem da velik broj vas je vidio šta je misvak, to je jedna grančica putem koje je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam čistio usta i svoje zube. Kažu islamski učenjaci, cilj korištenja misvaka jeste čistoća zuba i čistoća usta. Tako da danas onaj musliman koji koristi četkicu za zube i kaladont, on postiže ono što je od njega, hajde da kažemo, vjera tražila da postigne misvakom. Jer misvak ima prvenstveno za cilj da očisti čovjeku usta. Definitivno misvak ima svoje određene odlike koje ne postoje u korištenju četkici i kaladonta ili neke paste za zube, ali generalno gledajući, kažu islamski učenjaci, hadis koji ukazuju na vrijednost korištenja misvaka odnosi se i na korištenje četkici za zube i paste za zube. Pa čovjek musliman koji nema mogućnost da nabavi misvak ili ne zna ga koristiti ili jednostavno u zemljama gdje se misvak ne prodaje ili ga ne može naći, inšallah biznillahi, pranjem zuba, četkicom za zube i korištenjem paste, inšallah on potpada pod argumente koji ukazuju na vrijednost korištenja misvaka. Definitivno, to nas ne spreči da onog momenta kada budemo imali mogućnost, ako posjetimo Meku ili Medinu ili u datom momentu imamo mogućnost da kupimo misvak i da koristimo misvak baš slijedeći Božji poslanika alejhi salatu vesselam u tom njegovom postupku, ali elhamdulillah i korištenjem četkice za zube i korištenjem paste za zube mi postižemo onaj cilj koji se treba postići misvakom, a to je čistoća i higijena, oralna higijena usta. U
215. poglavlju rekli smo vrijednost upotrebe svaka i urođenih svojstava. Vidjet ćemo nakon što imam nevi spomeni nekoliko argumenta koji ukazuju na vrijednost misvaka i određene propise vezane za misvak, spomenut će i koja su to u islamu urođena svojstva kod čovjeka. 1196. hadis od Ebu Hurere radijallahu ta'ala prenosi da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao: kada ne bi otežao svome ummetu ili rekao narodu, naredio bi im upotrebu misvaka prije svakog namaza. Hadis bilježi Buharija i Muslim. Kaže Allahu poslanik: ja se bojim da ću otežati ljudima, ali kada bi znao da im to neće biti teškoća, ja bi im naredio, naredba, da kada god želi klanjati, treba usta da očiste misvakom. Pogledajte, znači čovjek dnevno klanja minimalno 5 puta, 5 puta bi trebao da čisti zube misvakom. Pogledajte na kakav stepen, znači islam podiže higijenu usta, da Božji poslanik kaže: ja se bojim samo da ću time otežati ljudima, inače bi im to naredio. Iako to nije naređeno, ostaje onda propisano da čovjek kada god hoće da klanja, da očisti svoje zube misvakom. Definitivno kada su postavili pitanje šehu Sejminu rahmetullahi alehi u pogledu korištenja četkice za zube i pasti, da li se vrijednost misvaka odnosi na to, ne kazao da, ali kaži: ipak ostaje da je Božji poslanik u mnogo situacija koristio misvak kada se četkica za zube ne može koristiti, i pitanje, kaže, koji treba postaviti stručnim osobama: koliko je u toku dana i dobro i zdravo da čovjek u toku dana 10 puta primjer radi perije zube četkicom za zube. Dok kada je u pitanju misvak, čovjek može u toku dana koristiti 20-30 puta misvak i sigurno u tome nema nikakve šteti. Pa su to neke odlike kojima se misvak odlikuje nad današnjim načinom čišćenja zuba, to su četkice i paste za zube. Pa vidimo ovdje u ovom hadisu da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam mnogo pažnje posvećivao mi svako da kaže: ja sam razmišljao da to naredim ljudima, ali bojim se da će im to biti preteško. Nakon toga, u 1197. hadisu Huzejfa radijallahu ta'ala kaže: kada bi se Allahov poslanik alejhi salatu vesselam probudio u noći, svoja bi usta čistio mi svakom. Znači, Božji poslanik noće probudio je se, hoće da počne klanjati namaz noćni, prva stvar koju bi uradio, očistio bi svoje zube misvakom. Pogledajte koliko mnogo pažnje Allahov poslanik posvećuje zubima, koliko pažnje posvećuje oralnoj higijeni usta, da je odmah dok bi ustao na večer, mi znamo svi kada čovjek na večer spava, da, ajde kažemo, određen zadah iz njegovih usta se promijeni, pa je lijepo da čovjek kada ustane prvo očisti zube, i to je sunnet Božijeg poslanika alejhi salatu wasalam. Nakon toga, u 1200. hadisu Šurejh ibn Hani kazuje: upitao sam Aishu šta je bilo što bi prvo vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem učinio kada bi ušao u kuću, a ona je rekla: upotrijebio bi misvak. Hadis bilježi Imam Buharija. Kaže Aisha: Allahu poslanik kada bi odnekli došao s polja, prvo što bi uradio, uzeo bi svoj misvak i očistio bi zube. Pa znači, opet vidimo da Allahu poslanik naredio i propisao je korištenje misvaka prije namaza. Kada bi ustajao na večer, na noćni namaz, očistio bi zube. Kada bi ulazio u kuću, opet bi čistio zube. U 1201. hadisu od Ebu Musa el-Ešera radijallahu ta'ala anhu se prenosi da je rekao: ušao sam kod vjerovjesnika sallallahu alejhi ve selleme, a on je vrh misvaka držao na svome jeziku. Hadis bilježi Buharija i Muslim. Znači, imamo vjerodostojne hadise, jedan od tih hadisa jeste i ovaj hadis da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam misvakom čistio i svoj jezik. Znači, misvak ima nekoliko svojih funkcija, jedna je da očisti zube, a jedna je da se misvakom očisti i jezik. Velik broj ljudi ne zna za taj sunnet, da je sunnet da se ponekada misvakom očisti i jezik. U 1202. hadisu da iši radijallahu ta'ala se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: misvak predstavlja čistoću za usta i zadovoljstvo za gospodara. Allahu ekber, dvije velike koristi, jedna dunjalučka, jedna ahiretska. Kaže Aisha: rekao je Božji poslanik, misvak predstavlja čistoću, higijena usta, a predstavlja zadovoljstvo gospodara. Kako će misvak biti zadovoljstvo gospodara? Na način da čovjek kada čisti usta misvakom,
On je na taj način pokoran Božijem poslaniku. On je na taj način sljedbenik Božijeg poslanika. Praktikuje ono što je prakticirao Božiji poslanik. Slijedi ono što je naredio Božiji poslanik. Na taj način čovjek postiže zadovoljstvo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa bi vjernik čovjek trebao da se trudi, da pazi na higijenu svojih usta. U današnje vrijeme, znači, to može postići četkicom za zube, korištenjem paste, a oni ljudi koji mogu da nađu, da sebi priušte, da kupe i misvak, definitivno je dobra i lijepa stvar. Nakon toga Imam an-Nevi rahmetullahi alihi spomenuo jedno novo poglavlje. Ono što je interesantno spomenuti kada je u pitanju misvak, da čovjek, znači, u svim situacijama može koristiti misvak. U svim situacijama može koristiti misvak. Islamski učenjaci imaju različite poglede u pogledu čovjeka koji posti, da li nakon podni namaza može koristiti misvak u toku posta, ali ispravno inšala biznila da u toku posta isto čovjek može koristiti misvak za čistinje zuba, s tim što će paziti, jer misvak u datom momentu ponekada sa njega opada njegova ona kora ili nekada se sama ona četkica njegova runi, čovjek treba paziti da ništa od toga ne proguta. Kao što čovjek u toku posta kada perije zube četkicom za zube i pastom za zube, treba se potruti maksimalno da ništa od vodi i paste za zube ne prođe u njegovo grlo. Pa je čovjeku postaču dozvoljeno, inšala biznila, da tokom cijelog dana, da li ujutro, da li na podne ili na večer, koristi četkicu za zube, da koristi pastu za zube, isto tako da koristi misvak. Nakon toga, Imam an-Nevi rahmetullahi alejhi počinje s jednim novim poglavljem koje u jednu ruku se nadograđuje na poglavlje misvaka, a to su urođena svojstva, znači nešto što bi čovjek trebao da radi, da se trudi, jednostavno to je nešto što odgovara čovjekovoj prirodi. Pa kaže se u hadisu koji bilježi Buhari i Muslim od Ebu Hurere radi Allahu ta'ala anhu da je rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, pet je urođenih svojstava, ili rekao petero spada u urođena svojstva: obrezivanje, sunnečenje, brijanje dlaka sa stidnih mjesta, potkraćivanje nokata, čupanje dlaka ispod pazuha i kraćenje brkova. Ovaj hadis nam bilježi Imam Buharija i Muslim. U njemu je Allahu poslanik spomenuo pet stvari koje bi čovjek vjernik trebao da prakticira i da pazi u svome životu. Prva stvar, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, obrezivanje, sunnečenje. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, naš narod je iako u datom momentu odaljen od islama, pa ćemo vidjeti da velik broj ljudi ne klanja, što je mnogo, mnogo, znači velike grije, ali ćemo vidjeti da velika, velika većina pazi na ovu stvar, a to je sunnečenje, obrezivanje muške djeci. Tako da ne treba mnogo snage trošiti, ljude upozoravati na to pitanje. Hvala Allahu Dželšanu, pa je to izuzetno rasprostranjena praksa kod našeg naroda. Ono što se može kazati jeste da pitanje obrezivanja i sunnečenja po mišljenju određenih islamskih učenjaka je vađib, obaveza, tako da kada je u pitanju muško dijete, roditelji bi trebali, dok je dijete još malehno i, hajde da kažemo, mlado, da ga osunete. Allah najbolje zna, znači nije pitanje sunnečenja precizirano, ali ono što potvrđuje i medicina i što, znači, potvrđuje praksa, da je što ranije bolje to uraditi, čak i prije nego što dijete i propuza i prije nego što prohoda, jer jednostavno sve što je veće dijete, sve je to i bolnije i teže, pogotovo ako dođe dijete u situaciju da je već razborito, da razumije, da zna, da jednostavno bilo koje odvođenje djeteta doktoru, znači, iziskuje određene traume, a pogotovo kada se radi o jednom malom hiruškom zahvatu, tako da ono što je praksa pokazala jeste da je najbolje to uraditi u nekim ranim danima, znači dok je dijete izuzetno malehno, iako, znači, islam to pitanje nije precizirao. Ono što treba napomenuti je činjenica da određen broj ljudi kada je u pitanju obrezivanje i sunnečenje malo i pretjeruje u datom momentu kada nam se javi određena osoba koja želi da primi islam. Primjer radi, čovjek koji je 35 godina, 40 godina, 50 godina, i u prvom planu odmah uvijek dolazi, nakon što rekne la ilaha illallah, odmah treba čovjeka sunnetiti. Definitivno, sunnečenje je, rekli smo, obaveza, ali ne treba tome toliko pažnje pridavati. Čovjek koji primi islam, tek uđe u vjeru, najbitnije je da počne ispravno vjerovati u Allaha, da vjeruje u sudnji dan, u polaganje računa, da ne čini, ne daj Bože, širk, da određene stvari koje je naslijedio iz religija gdje je prija bio,
treba to ispravno počistiti, da se, ajde da kažem, ustabili sa najvećim ibadetima islama, sa namazom, sa postom, sa zekijatom, sa odlaskom na hađ i tako dalje. A tek nakon toga u svemu tome dolazi i obrezivanje i sunnečenje, pa čak, ne daj Bože, ako čovjek bi imao strah od toga, iako bi to i ostavio, to nikako ne dovodi u upitno njegov islam. Pa ne treba mnogo te stvari forsirati za osobe koje su tek prihvatile islam, a nerijetko nam se dešava da ljudi, dok neko primi islam, imam osjećaj da jedva čekaju neko primi islam, pa odmah prvo što mu kažu da treba da se osuneti. Pa znači, prva stvar koju je spomenuo Allah poslanik alejhi selatu vesselam u ovom hadisu jeste obrezivanje. Rekli smo da je izuzetno jako mišljenje islamskih učenjaka koji kažu da je obrezivanje, sunnečenje, obaveza muškoj djeci. Gledano s aspekta medicine, gledano s aspekta onoga što je medicina kazala, definitivno izuzetno je mnogo koristi koje obrezivanje nosi u sebi. Tako ćemo danas naći da ljudi koji su nemuslimani, shvatajući s medicinskog aspekta kolika korist proizilazi za dijete i njegov spolni organ i umanjuje upale. Znači, danas ćete vidjeti da ljudi nemuslimani obrezuju svoju djecu i sunete. Druga stvar koju je Allah poslanik spomenuo u ovom hadisu jeste prva stvar obrezivanje, sunnečenje, druga stvar brijanje dlaka sa stidnih mjesta. U islamu je propisano i muškarcima i ženama da, znači, oko genitalija, oko stidnih dijelova tijela, s vremena na vrijeme, shodno potrebi, odstrane i obriju dlake. Svakako, opet sve nam ovo ukazuje koliko islam posvećuje pažnje higijeni, pa smo vidjeli i samo obrezivanje. Jedna glavna stvar zbog koje je naređeno obrezivanje jeste iz razloga higijeni. I mnogo je higijeničnije, znači, da čovjek bude obrezan nego da nije. S druge strane, i uklanjanje dlaka oko stidnih dijelova tijela definitivno mnogo je higijeničnije nego da to ne bude uklonjeno. Isto tako, treća stvar, kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, podrezivanje nokata. Treća stvar, opet ćemo vidjeti ako čovjek zapusti nokte da se pod njegovim noktima nakupljaju razno razne nečistoće, tako da definitivno islam podstiče muslimane i sve druge ljude da redovno pazi na svoje nokte. Čak imamo vjerodostojne hadise da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam to ograničio, da ne smije nikako prijeći 40 dana. Danas vremena na vrijeme imamo određene trendove, modu da omladina, pogotovo djevojke, puštaju nokte, muškarci nekada puštaju samo jedan nokat i tako dalje. Sve je tu u koliziji sa sunnetom Božjeg poslanika alejhi salatu vesselam. A s druge strane, definitivno kada gledamo s aspekta higijene, pažnja nokata, definitivno da čovjek na vrijeme reže svoje nokte i da ih uklanja, definitivno to je mnogo higijeničnije. A s druge strane, i samo puštanje nokata, pogotovo kad su u pitanju žene, dosta puta biva razlogom da čovjeka sputava određenim funkcijama njegovih prstiju, njegovih ruku. Pa je, znači, u islamu propisano obrezivanje i velik broj učenjaka je smatrao da je to obaveza. U islamu je propisano uklanjanje dlaka oko stidnih dijelova tijela i za muškarce i za žene. U islamu je propisano podrezivanje nokata, da ne prelaze nokti 40 dana nikako, a shodno potrebi i prije toga da se režu. Čupanje dlaka ispod pazuha. Interesantno je da u svim hadisima Allahov poslanik kada govori o uklanjanju dlaka ispod pazuha, da govori sa terminom čupanje dlaka. Čak sam slušao da određeni učenjaci kažu, onaj ko može istrpjeti da čupa dlake ispod pazuha, da na taj način umanjuje dlake, za razliku od onog čovjeka koji dlake ispod pazuha uklanja brijanjem. Svakako, opet smo rekli, osnovni cilj islama jeste higijena. Pošto su pazusi mjesta gdje, znači, dolazi do koncentracije znoja, islam je propisao čovjeku vjerniku da uklanja dlake ispod pazuha. Ono što je u islamu bitno, da se ukloni dlake. Da li će se uklonuti brijanjem ili čupanjem, a nekada su čak ljudi to radili i na određen način kao da su to spaljivali. Sve je to validno, bitno je da se dlake uklonu. Ono što je od sunneta, baš od sunneta, jeste čupanje dlaka. Ali ako insan ne može, jednostavno da li ga to boli ili nije navikao ili ne zna to uraditi, onda će pribjeći bilo kojoj drugoj metodi, da li će to uraditi sa nekom mašinicom, da li će to uraditi sa brijačem, da li će to, znači, i u islamu je bitan
cilj. Cilj je da se dlake uklonu zato što jednostavno je to mnogo, mnogo adekvatnije kada je u pitanju higijena. Pa vidimo opet jedna od stvari koja ukazuje koliko islam pažnje posvećuje higijeni jeste da je propisano i naređeno uklanjanje dlaka ispod pazuha i za muškarci i za žene. Nerijetko ćemo vidjeti da ljudi, pogotovo u nekim ruralnim sredinama kad su u pitanju sela ili šta ja znam, ljudi koji ne znaju za ove stvari, da ljudi nikada u životu možda nisu uklonili dlake ispod pazuha, a što je definitivno nehigijenično, daleko od bilo kakvog nekog normalnog razmišljanja, pa u islamu znači propisano čovjek s vremena na vrijeme ukloni dlake ispod pazuha, a sve to opet kažemo ukazuje koliko islam još prije 1400 godina mnogo, mnogo pažnje posvećivao ljudskoj higijeni. I zadnja stvar, kraćenje brkova. Insan u islamu, vidjet ćemo poslije kroz hadise, naređeno je muslimanu da pušta bradu, a da krati brkove, i samo zapuštanje brkova, da prelazi tu neku normalnu granicu preko usana, definitivno uzrokuje da se hrana dodiruje sa brkovima, što definitivno nije nimalo higijenično, pa je u islamu propisano da se brkovi potkraćuju, a da se brade puštaju. Nakon toga, 1204. hadis od Aiše radijallahu ta'ala se prenosi da Allahu poslanik alejselatu vesselam kazao: desetero spada u fitru. Znači Allahu poslanik u jednom hadisu kada je spominjao nekim ashabima spomenuo je pet stvari koje čovjek treba paziti kada je u pitanju njegovo tijelo i njegova higijena. U drugom hadisu spomenuo je još neke stvari, pa u ovom hadisku i također je dostojna Aisha radijallahu ta'ala prenosi da je Božji poslanik kazao da je 10 stvari koje čovjek treba paziti kada je u pitanju higijena njegovog tijela. Pa kaže se, prva stvar, kaže Allahov poslanik, 10 raspada u urođena svojstva. Kraćenje brkova. U ovom hadisu prije bilo zadnja stvar kraćenje brkova, u ovom hadisu počinje odmah sa kraćenjem brkova, pa smo spomenuli da je u islamu propisano da čovjek pazi na svoje brkove i da ih znači s vremena na vrijeme krati jednostavno i zbog ljepote izgleda i s druge strane zato što je to higijenični. Druga stvar, puštanje bradi. Vidjet ćemo da je nakon toga Imam Nevi spomenuo jedan poseban hadis u kojem govori o propisima puštanja bradi, ali generalno što možemo kazati, muslimanima je naređeno puštanje bradi. Poslije ćemo o tome, inšallah, kratko malo prodetaljisati. Treća stvar koju Allah poslanik spominje u ovom hadisu jeste upotreba misvaka. Mi smo već večeras spomenuli nekoliko hadisa koji ukazuju na vrijednost korištenja misvaka, pa smo kazali da danas ljudi koji nemaju priliku da koriste misvak za čišćenje zuba, ako Bog da, ako budu koristili četkuticu za zube i budu koristili kaladont, inšala, oni su time postigli ono što se treba postići misvakom. Ispiranje nosa vodom. Prilikom abdesta čovjek 5 puta dnevno kada uzima abdest čisti svoj nos, ali opet kažemo, pogledajte kako je islam plemenit, kako je potpuni savršen, da određene stvari propisuje, a sve to opet ima svoju pozadinu, a to je higijena. Šesta stvar, podrezivanje nokata, spomenuli smo da se to odnosi i na muškarce i na žene, pranje kože između prstiju, a čak islamski neki učenjaci kažu da se to odnosi i na određene neka druga mjesta gdje može doći do skupljanja nečistoći na čovjekovom tijelu. Pa između ostalog čovjek kada se tušira da primjer radi opere pupak, da opere mjesto između prsta, jer se tu može doći do sakupljanja nečistoća, pa je propisano i pohvalno da čovjek očisti mjesta na kojima može doći do sakupljanja nečistoće na ljudskom tijelu. Isto tako, čupanje dlaka ispod pazuha, o tome smo govorili, brijanje dlaka sa stidnih dijelova mjesta i pranje vodom, da čovjek nakon što završi fiziološku potrebu da se očisti vodom. Pogledajte, svih ovih 10 stvari opet i pranje nakon fiziološke potrebe, islam još u to vrijeme, još u arapskom svijetu gdje su uvijek bile velike nestašice vode, islam propisuje da čovjek nakon i velike fiziološke potrebe i male fiziološke potrebe obavezno treba da se očisti. Svakako
postaje neka alternativni načini higijene i čišćenja nakon fiziološke potrebe, da čovjek to učini ili odjećom, ili korom, ili kamenom, ali osnova znači jeste da čovjek treba nakon fiziološke potrebe da se očisti vodom. Svih ovih 10 stvari imaju zajednički cilj, a to je higijena ljudskog tijela. Pogledajte koliko je islam savršen i koliko je islam lijep, koliko ljudima preporučuje sve ono što će čuvati njihovo tijelo i paziti higijenu njihovog tijela. Nakon toga, zadnji hadis u večerašnjem druženju, oko kojeg ćemo se inšala malo i zadržati, jeste hadis od Abdullah ibn Omera, se prenosi da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam rekao: potkresujte brkove i puštajte bradu. Hadis bilježi Buharija i Muslim. Vidimo u ovom hadisu, ja inače nisam od ljudi koji voli mnogo da pričaju o bradi, da forsira priču o bradi, ali definitivno ljudima se mora nekada spomenuti propis određenog pitanja. Prva stvar u ovom hadisu koji bilježi ima Buharija i Muslim, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u naredbenoj formi kaže: potkresujte brkove i puštajte brade. Generalno pravilo u islamu, kada određena stvar bude izrečena u naredbenoj formi, ona u osnovi je vađib, farz, obaveza. Ovdje vidimo da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam naredio puštanje bradi. To je jedna stvar, rekli smo, iz naredbene forme u islamu. Kada određena stvar dođe u naredbenoj formi tako izrečena, iz toga proizilazi da je ta stvar obaveza. Pa znači, na osnovu ovog hadisa i mnogih drugih hadisa, možemo slobodno kazati desetine hadisa Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, izrečene su da je Allah poslanik naredio muškarcima svoga ummeta da puštaju bradu, a da potkresuju brkove. Ono što treba spomenuti jeste nekoliko stvari vezano za ovo pitanje. Prvo, mi živimo u vremenu kada velik broj ljudi želi da poistovjeti puštanje bradi sa nekim ekstremnim razmišljanjima i nekim, čak nazovimo, i terorističkim pogledima na mnoga pitanja. Te dvije stvari nemaju nikakve dodirne veze. Puštanje brade je stvar koja je naređena u islamu. To što insan u datom momentu pusti bradu pa napravi neku grešku, tu grešku treba pripisati insanu samome, a nikako grupaciji ljudi koji imaju sa tim čovjekom dodirnu tačku. Puštanje brade je naređeno u islamu, u mnogim vjerodostojnim hadisima Božijih poslanika. To je jedna stvar. U današnje vrijeme, u vrijeme islamofobije, mnogo, znači, hajde da kažemo, pažnje se posvećuje puštanju brade. Insan, dok ima bradu, dok je ušao u avion, dok je došao na aerodrom, dok ide po ulicama nekih evropskih ili drugih gradova, ljudi gledaju na njega, hajde da kažemo, sa nekim prezirom, što je neispravno, jer je svačije pravo da kažemo da izgleda kako hoće. Pa rekli smo, prva stvar, u islamu je strogo naređeno puštanje brade. Druga stvar, ne postoji niti jedan hadis da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam skraćivao nešto od svoje brade. Pustio je njegovu bradu da raste onoliko koliko, hajde da kažemo, ona i bude rasla. Brada Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam, kao što je došlo u opisima nekih ashaba Božijeg poslanika, jeste bila negdje u dužini jedne šake. Znači, u dužini jedne šake je bila dužina brade Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam, i hadisi koji govori o tome da je Božji poslanik kratio bradu dužinom i širinom nisu ispravni. Znači, nemamo vjerodostojan hadis koji ukazuje da je Božji poslanik alejhi salatu vesselam kratio bradu. Isto tako, velik broj ljudi želi da predstavi da je puštanje brade običaj Arapa. Pogledajte, običaj Arapa za Božijeg poslanika, za vrijeme Božijeg poslanika je bilo da nosi turban ili da malo imaju i dužu kosu. I to je činio Božji poslanik, ali zato nećete naći nigdje da je poslanik naredio nošenje turbana ili puštanje kosi. Pa je znači puštanje kosi i nošenje turbana možemo pripisati za običaj Arapa, ali puštanje brade ne možemo povezati za običaj Arapa, jer je Božji poslanik poslan cijelom ummetu i Božji poslanik je izrekao desetine hadisa u kojima je naredio puštanje brade. Pa znači, ne možemo kazati da je puštanje brade bilo poznato za vrijeme Arapa i života kada živio Božji poslanik, pa je zbog toga Božji poslanik imao bradu. Ne, Božji poslanik je nosio turban zato što je se turban u to vrijeme nosio, ali ga nije naredio da se nosi. Nekada je imao malo dužu kosu, ali nije naredio puštanje kosi, ali je strogo naredio puštanje bradi. Pa smo rekli, imamo naredbenu formu da je obaveza muslimanu da ima bradu.
S druge strane, ne postoji validni i vjerodostojni argumenti koji ukazuju da je Božji poslanik ili dužinom ili širinom kratio svoju bradu. Treća stvar, a to je da je Božji poslanik alejhi selatu vesselam spomenuo da je u brijanju bradi oponašanje nevjernika i oponašanje žena, pa bi čovjek vjernik trebao da izbjegava brijanje bradi zato što se na taj način oponašaju nevjernici i da se na taj način oponašaju žene. Isto tako, i to je zadnja stvar koju ćemo večeras spomenuti, a to je Imam Ibn Hazm i mnogi drugi navode konsenzus islamskih učenjaka, što obuhvata i naš hanefijski mezheb, da je zabranjeno brijanje bradi. Pa, znači, vraćamo se na početak, imamo u hadisima naredbe da se pusti brada, a imamo na kraju da islamski učenjaci imaju jednoglasan stav. Učenjaci. Ne mislimo na nekoga koji je ispod učenjaka. Islamski učenjaci imaju jednoglasan stav da je haram i zabranjeno brijati bradu muškarcima i da se to smatra jedan vid unakažavanja ljudskog tijela. Znači, ovo su četiri komponente koje bi čovjek vjernik trebao da zna kada je u pitanju brada. Definitivno, brada nije jedan jedini propis islama. Pa možemo vidjeti da čovjek možda nema bradu, ali možda redovno klanja i redovno posti i daje sadaku i bio je na hađu i ima mnogo, mnogo dobrih osobina. Ali definitivno, kada je u pitanju možda brada, tu je zakazao. Ljude ne treba vagati i mjeriti samo po pitanju bradi. Ali definitivno, brada ima svoju, hajde da kažemo, svoje utemeljenje u islamu. Molim uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učisti na putu istine. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu. I na kraju, subhaneke, Allahumma wa bihamdike, ešhedu en la ilaha ila anta astagfiruke, wa etubu ilaik.